Boži, ne bismo zvoriš u Tuzlanski počinje. Tamo naša rezidencija u Bijeljini, 8. januara 2022. godine. Mašo, Dobre, i roditelji su mu se skoro upokojili, to su bili divni vjernici i on je, zaista na ponos da svojim životom svjedoči dobrotu i hrišćanstvo i Acu cijela Tuzla zna da svi ga vole i poštuju i uvažavaju. Samo kratko da kažem da se iznenađujem, da se prvo zahvalim Otcu Milošu i svim sveštenicima koji su do sada ovdje službovali, episkopima koji su službovali unazad 25-30 godina i na kraju vama prosvjećeni vladiko na ovako veliko pohvali.